Na 7. memorijalnom turniru Aleksandar Jaćimović učestvuje selekcije Crvene zvezde Slobode iz Užica, Radničkog iz Kragujevca, Takova, Borca 1926. i domaćina Čačka 94. Ove godine turnir se organizuje za igrača rođene 2006. godine i mlađe. Još jedne godine smo se okupili u čast njegovog imena, da održimo sećanje na njega. Nadam se da neće biti ovakvih turnira, u smislu memorijalnih, nego ćemo se više okupljati povodom nekih srećnih događaja za djecu. Aleksa je pre svega bio odličan momak, dobar sportista, dobar prijatelj, dobar drug, ali nažalost takve stvari dešavaju u životu i ovo je bila jedna od tih situacija. Nadam se da se neće ponavljati više takve situacije i moja poruka mladima, kao što i pričam svaki dan svojim igračima, je da prvenstveno budu drugari sa sopstvenom ekipom i sa protivničkom ekipom. Pa svrha i cilj ovog turnira je baš da uvek svake godine na dan ovog turnira opomenemo mlade naraštaje koji svakodnevno ima i vidimo to u javnosti nekih dešavanja, dakle da toga što manje bude i da pokušamo kroz ove turnire da omasovimo i da privučemo decu na sportske terene. Da se izostavi ta dešavanja huliganstva nekog i ostalih stvari, nego isključivo da budu usmereni na bavljenje sportom i preko toga da se druže, iako su u različitim klubovima, dakle na sportskom terenu da budu rivali, a van sportskog terena da budu drugovi. Timovi su razvrstani u dve grupe, a učešće je uzelo preko 120 dečaka. Prva utakmica odigrana je u 9:30, dok je 2 sata kasnije upriličano otvaranje turnira. Poruka deci je da je najbitnije da se takmiče, da bude fer navijanje, moramo voditi računa u edukaciji mladih, da se ovo nikad više ne ponovi. Ja ću umjesto da igra sad sa njima ovde, nažalost pravimo memorijalni turnir. Zahvaljujem se svim učesnicima turnira, jer ima tu preko 100 dece i to je zaista znak da se nikad neće zaboraviti o mladim noma koji je nesrećno izgubio život, a grad Čačak će voditi računa da tako bude i buduće. Crvena zvezda je učesnik svake godine ovog memorijalnog turnira i nažalost povod je tužan. Ali Crvena zvezda će i u buduće učestvovati na turniru dok god ovaj turnir bude održavan i podsjećao na jednog divnog mladića koji je bio veliki navijač Crvene zvezde. Predstavnici svih učesnika uz članove porodica obišli su spomen ploču Aleksandra Jaćimovića na Gradskom trgu, u mestu gde je on i nastradao tog kobnog 23. aprila 2016. godine. Turnir su podržali grad Čačak i Fudbalski savez Čačka.